قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. I upravo kažu ashabe drugog Rasula sallallahu alejhi ve sellem da je to jedan od temeljnih razloga zašto su se oni u potpunosti izmijenili. Naravno, prisustvo Kur'ana, objava koja je silazila, prisustvo Rasula sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, ali kažu jedan od razloga zašto je ta generacija iz takvoga jednoga života postala najbolja generacija je upravo ta da su u potpunosti ušli u Allahovu dželešanuhu vjeru i kao što kažu, kada su došli do praga Islama, na njemu su ostavili odjeću džahilijeta i ušli su u njega i onda nastaje druga osoba. Omer radi Alanu je, jest, bio je određena osoba, došao je do toga praga i kada ulazi u taj Islam, on je druga osoba. Ebu Bekr Siddiq, Osman, Alija i svi drugi, tako se dešava. I upravo se tako to trebalo dešavati kod nas. Kada čovjek dođe, ima određeni svoje manjkavosti. Možda je bio škrt prije Islama. Kada uđe u Islam, treba da vidi šta to mu naređuje Kur'an i Sunnet. Da treba da bude da reživ, jest, to je nova osobina i to tako mora biti. A ne da sad pokušava da tu svoju osobinu i dalje zadrži sa sobom. Ali sada ne može to da se više definiše da je to škrtost, već se do toga definisati i reći ne Allah džešanu ne vidi rasipnike. I to su braća od šetana i sad to niše više nije škrtarenje, već je rasipništvo. Neko bio poznat po ružnome ahlaku, čudi karakteru, vrijeđao ljude na određeni način, isto tako udaranjem, nije bilo strano, i kada uđe u Islam, umjesto da na pragu Islama sve te osobine ostavi, da vidi šta mu Islam naređuje i da onda po tome čini, ne, on i dalje ostaje njegov jezik iskvaren. Pa sada više ne sastavlja B i E i slično tome, ne vrijeđa majku, ali sada je ovaj tekfir, koristi riječi, ne znam, neke druge, omalažava ljude i tako dalje. Prije je udarao u ime nečega drugoga, sad je to, jest u ime Allaha Dželešanu. Isto tako on nije požurivao sa obavljanjem određenih ibadeta, nije se pridržavao termina, riječi i tako dalje, a sada je ušao Islam i onda to pokušava sa sobom zadržati, međutim pokušava da ga uokviri, uokvire Islama. Međutim, poruka je da se u potpunosti mora ući u Islam. Onda nakon toga dolazi i kaže se, nemoj da slijedite stope prokletoga šetana, jer ne može se ući u potpunosti u Islam i slijediti stope prokletoga šetana. Jer kad god bude čovjek slijedio stope prokletoga šetana, od ružnog ahlaka, od neizvršavanja određenih ibadeta, sa druge strane je to slijedjenje stopa šetana, umanjuje mu njegov ulazak u Islam. Oh.